Uz pomoć upravo ovog sistema video nadzora utvrdili smo tačan pravac kretanja ovog izvršioca ovog krivičnog djela, gdje smo opet mogli vrlo brzo i efikasno da usmerimo naše policijske službenike upravo tamo u pravcu gdje se taj izvršilac udaljio. I sada, kada bi sad analizirali i pogledali da mi nismo pronašli ovog izvršioca, odnosno, evo, nažalost, po njega to se tragično završilo, ali smo usmjerili policiju upravo tamo gdje se izvršilac udaljio. I možete samo da zamislite da ga nismo pronašli, koliko bi uznemirenje građana izazvalo da ga nismo pronašli, da nismo ovo što tvrdili gdje je, šta je.